Zapadnom Balkanu mjesto je u Evropskoj uniji, a svaka druga zajednica koja bi bila zamjena za to nije dobra ideja, kaže predsjednik Atlantskog saveza Crne Gore Savo Kentera. Ukoliko otvoreni Balkan predstavlja alternativu Evropskoj uniji, onda sam definitivno protiv toga da se Crna Gora pridruži toj inicijativi, ali ukoliko otvoreni Balkan na jedan mnogo transparentniji način može doprinijeti ulasku Crne Gore u članstvo u Evropskoj uniji, onda sam za to da ne samo Crna Gora, nego i sve zemlje regiona budu dio te inicijative. Za razliku od CEFTA i berlinskog procesa, u ovom trenutku Otvoreni Balkan je netransparentna inicijativa, bez jasno definisanog plana i programa razvoja, pa u Atlantskom savezu to vide kao razlog zbog kog Crna Gora, Bosna i Hercegovina i Kosovo još nijesu dio procesa. Ovu tezu potkrepljuju primjerom. U slučaju Crne Gore, kažem, posebno osjetljiva i tema ukidanja granica sa aspekta njenog istorijskog iskustva, ali bi ukidanje granica značilo i sistemsko nazadovanje s obzirom na to da je Crna Gora prihvatila i određene standarde u okviru programa pristupanja Evropske unije. Prema tome, pitanja koja se otvaraju brojna, ali bojim se da je za sada vrlo malo odgovora. U Atlantskom savezu su zabrinuti i zbog toga što Otvoreni Balkan, za razliku od ostalih regionalnih inicijativa, navodno nije rezultat pokroviteljstva i saradnje sa Evropskom unijom, iako je jedan od zajedničkih ciljeva otvoreno tržište. Da li je Otvoreni Balkan substitut za evropske integracije? Kada pogledamo cilj berlinskog procesa i cilj Otvorenog Balkana je isti, to je stvaranje tog zajedničkog tržišta radi jačanja ekonomije i radi lakšeg pristupanja Europskoj uniji. Predsjednik, premijer Albanije u nekoliko navrata izjavio da je Otvoreni Balkan služi za ostvarivanje svih onih procesa koji nisu izvršeni tokom berlinskog procesa. E, sada je tu se postavlja jedno logičko pitanje, zašto se ulazi u novu inicijativu ako berlinski proces i dalje traje? U ovoj nevladinoj organizaciji zaključuju da je problematična i politička dimenzija ove inicijative koju su 2019. pod nazivom Mini Schengen pokrenuli predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, premijer Albanije Edi Rama i tadašnji premijer Sjeverne Makedonije Zoran Zaev radi unapređenja slobode kretanja roba, usluga i ljudi između ove tri zemlje.